Na lokalnim izborima u gradu Čačku do 14 časova svoje biračko pravo iskoristilo je 25,47% upisanih u birački spisak. U gradu Čačku na današnjim izborima bira se 75 odbornika od ukupno 377 kandidata sa 7 izbornih listi. Pravo glasa ima 94.167 građana, a glasa se na 104 biračka mesta. Glasanje protiče uobičajeno u najboljem redu, glasa se na 104 biračka mesta, pravo da glasa danas ima 94.167 naših sugrađana. Izlaznost do 10 časova je 7,86%, to je uglavnom uobičajena izlaznost za prepodnevne časove. Nema neregularnosti nekih prijavljenih, nekih sporadičnih sitnica da se nedostaje nešto hemijske ili tog tipa, ali nema nekih nepravilnosti do sada. Posmatrači su prisutni, strani posmatrači, interesovanje domaćih posmatrača nije bilo, strani posmatrači su se nama prijavili na vreme, dobili su legitimacije i mogu prisustvovati i pratiti izborni proces kako u biračkim odborima, tako i ovde kod nas u izbornoj komisiji. Izlaznost do 14 časova u Gornjem Milanovcu je 23,8%, Ivanjici 21,2%, Užicu i Sevojnu 25,51% i Čajetini 34,78%.